konkurs za upis studenta na specijalističke strukovne studije. To je program vaspitača koordinatora za modelovanje integrisanog kurikuluma. Uslovi se nisu promenili. Dakle, to su završeni vaspitači, odnosno vaspitači koji imaju diplomu strukovnog vaspitača, odnosno završene naše studije u trogodišnjem trajanju. Trajanje studija, specijalističkih studija jeste jedna godina, nosi 60 bodova i konkursni rok počinje 17. septembra i traje do 1. oktobra. Prijavljivanje kandidata je znači od 17. septembra do 25. traje. 25. septembra će biti test znanja iz metodičko-pedagoških i psiholoških nauka. To naši završeni studenti dobro znaju, to je ono gradivo koje su obrađivali u toku svojih studija. Zatim preliminarna rang lista u sledeći odmah dan kasnije, 26. konačna rang lista 27. i upis će se vršiti 28.9. 55 studenta kao i prethodnih godina upisujemo na specijalističke studije i mislim da se sve ostalo što se tiče tih opštih i osnovnih uslova rekla. Dokumentacija koja je potrebna za prijavu takođe možete videti na sajtu naše škole ili možete skratiti do studentske službe da se raspitate detaljnije o tome šta je potrebno od dokumentacije da donesete prilikom prijave.